pregovori idu svojim tokom, a četnici ne poštuju primirje. Mislim da će morati povesti računa u našem strpljenju. Proganjan i ponižen general Mehmed Alagić umro je u večernjim satima 7. marta 2003. godine u Sanskom mostu. Njegova smrt danas se smatra velikom nepravdom učinjenom prema njemu poslije rata. Bio je vojnik, general, heroj i čovjek. Alagić je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu bio komandant 3. i 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armije Republike Bosne i Hercegovine priključio se kao potpukovnik bivše Jugoslovenske narodne armije. Ostaće upamćen po akcijama oslobađanja Vlašića, Kupresa, Donjeg Vakufa i svog rodnog Sanskog mosta. Moramo spriječiti one koji žele nas da spriječe da se spoji 5. i 7. korpus. Oni koji vas vode, znaju zadatke. Ja ostajem na desnom krilu. Spojiti se moramo prije Banja Luke. Od zanosa ne smijete gubiti glavu. Ne smijete gubiti živote najdno. Rođen je u selu Fajtovci, opština Sanski most, 8. jula 1947. godine. Po izbijanju agresije na Bosnu i Hercegovinu, bio je u sastavu 17. krajiške brigade kada ustrojava vojsku i postaje komandant operativne grupe Bosanska krajina. Nakon kratkog vremena postaje komandant 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Na toj dužnosti ostaje kratko jer na njegovu inicijativu dolazi do formiranja 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Postaje komandant 7. korpusa gdje biva unaprijeđen u čin generala Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mehmed Alagić je uz generala Atifa Dudakovića prvi koji je od jednog korpusa napravio zaokruženu cjelinu. Zaokruživanje 7. korpusa kao cjeline Alagić je izveo brzo i energično. Alagić se vodio logikom sve za odbranu. On nije polagao račune ni općinskim, ni regionalnim, ali ni državnim organima. Oni su račune polagali njemu. Svi privredni resursi u regionu bili su u službi i pri ruci 7. korpusu. Gotovo da nije bilo vojno sposobnog čovjeka koji nije bio mobilisan. Svaki čovjek po Alagiću ima svoje mjesto u odbrani zemlje. Sedmi korpus je ubrzo dobio naziv krajiški, mada u njemu krajišnici po broju nisu dominirali, ali dominirala je ogromna želja Mehmeda Alagića i svih drugih krajišnika da se krene prema krajini. O kakvoj ljudskoj veličini se radilo, možda najbolje oslikava jedna priča iz ratnije 1995. godine. Svoje krajišnike i ostale Bošnjake pozivam da dođu u Bosnu u 7. korpus, uzmu pušku u ruke i uključe se u borbu. Jer kako ja to često kažem, voz za Bosansku krajinu je krenuo. Požurite dok još imate mjesta, neće valjati ako nestane karata. Bile su poruke kojih se i danas njegovi borci sjećaju. Sva ta organizacija Vjera u Boga su na kraju pomogle realizaciju jedne od najvažnijih akcija Armije Republike Bosne i Hercegovine, oslobođenje planine Vlašić. Borci 7. korpusa u sadejstvu sa jedinicama 3. i 1. korpusa te gardijske brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine u veličanstvenoj operaciji Domet 1 oslobodili su najviši vrh Vlašića, radio relejno čvorište na Paljeniku, visoku 1933 metra 23. marta 1995. godine, za koju su generali evropskih armija govorili da je neosvojiva. Bila je to jedna od najpoznatijih i najznačajnijih pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine, koja se i danas proučava na vojnim akademijama u svijetu. Operacija Vlašić je bosanskom čovjeku vratila pobjednički mentalitet.
General Alagić komandovao je jedinicama armije Republike Bosne i Hercegovine uz još jednu krajišku legendu generala Atifa Dudakovića, koje su u ljetu 1995. godine stigle na domak Banja Luke. Oni koji vas vode znaju zadatak. Ja ostajem na desnom krilu. Spojiti se moramo prije Banja Luke. Mehmed Alagić je vodio neprekidno borbe i sa Hrvatskim vijećem odbrane i četnicima, te redao uspjeh za uspjehom. Oslobađajući mnoga sela i gradove u srednjoj Bosni, dolazi do Sanskog mosta, gdje zajedno 5. i 7. korpus armije Republike Bosne i Hercegovine pod zapovjedništvom generala Atifa Dudakovića i Mehmeda Alagića ulaze u Sanski most u noći sa 9. na 10. oktobar 1995. godine. Poslije rata na vlastiti zahtjev biva penzionisan i prihvata se dužnosti prvog poslijeratnog gradonačelnika općine Sanski most. Sanski most tada postaje utočište za sve prognane Bošnjake iz 51. opštine Bosne i Hercegovine. Nije problem načelnik Alagić, nego general Alagić, rekao je krajem jula 1999. godine, komentarišući odluku tadašnjeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Carlosa Westendorpa, kojom je smijenjen sa mjesta načelnika Sanskog mosta. Tog 2. augusta 2001. godine, nakon što su ga uhapsili specijalci federalnog MUP-a i sa čarapom na glavi doveli u Sarajevo, odakle je deportovan u Haag, kazao je: "Umrit ću zbog ove čarape na glavi i lisicama na rukama, neću zbog haške optužnice." Optužen je za komandnu odgovornost za ratne zločine u srednjoj Bosni. Nakon što je pušten iz Haaga da se brani sa slobode, tadašnjoj glavnoj haškoj tužiteljici Karli Del Ponte poručio je Alagić: "Gospođo, ovdje me nikada više nećete vidjeti." Draga braćo i sestre, dragi građani Sanskog mosta, moji sugrađani, prijatelji, rođaci, Bajram Šerif Mubarek Olsun! Poseban selam šehijskim familijama, jer je danas dan šehida! Selam invalidima, saborcima i ostalim građanima! Hvala na podršci, hvala na brizi, nastojaću da istinom odbranim istinu. Hvala na podršci. General Alagić nije umro od srca, umro je od nepravde, rekao je mrtvi predsjednik Alija Izetbegović. Dženaza mu je klanjana u rodnim Fajtovcima pred oko 20.000 ljudi koji su došli iz čitave Bosne i Hercegovine. Ukopan je u mezarju Fajtovačke džamije. Umjesto da po običajima pita vjernike da mu halale, tadašnji rejsul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafa Efendi Cerić nije mogao upitati generala Alagića direktno, ali mogao je izustiti i rekao je: "Halališ li im? Halališ li im?"